Promenite voz, ali ne i stanicu. Bum radio. Poštovani slušalci, sa talasne dužine Bum radija za ovu subotu 2. avgust 2014. očekuje vas i pregled najvažnijih vesti. Krećemo naravno sa političkim temama. Nisam saslušavan kao lider SPS-a, stranke koja je vodila jedno vreme Galeniku, već kao ministar u vladi Cvetkovića. Ovako za Blic počinje priču Ivica Dačić, koji je pre dva dana dao izjavu u specijalnom sudu. Saslušanja u slučaju Galenika su počela, a među prvim svedocima bili su Dačić i visoki funkcioner SPS-a Branko Ružić, a kako kaže Dačić, poziv da daju izjavu dobit će i drugi članovi vlade, tadašnji premijer Mirko Cvetković, ministar ekonomije Mlađan Dinkić i državni sekretar i kasnije ministar privrede Nebojša Ćirić. Dačić u izjavi za Blic kaže da njegov odlazak u specijalni sud nije napad na SPS niti njega lično, već je reč o delu istrage koja se tiče